Pa evo imam veliko zadovoljstvo da konstatujem da je glavni grad dobio još jednu urađenu mikro lokaciju u neposrednoj blizini osnovne škole Maksim Gorki. Projekat službe glavnog gradskog arhitekte, projekat koje su realizovali dominantno naše kolege iz privrednog društva Zelenilo uz pomoć kolega iz puteva i kolega iz komunalnih usluga. Zahvaljujući tome, ovom projektu koji je vrijedan 55.000 eura, kažem, dobili smo jedan lijepi prostor za boravak u prirodi, za onako rekreaciju. Inače, jedno mjesto koje je oduvijek bilo popularno među stanovnicima ovog dijela grada. I ono što je posebno važno, zahvaljujući ovom interesantnom projektnom rješenju, mi smo uspjeli da obezbijedimo mnogo bolje uslove đacima osnovne škole Maksim Gorki za bezbjedan dolazak do samog školskog dvorišta. Isto tako, na zahtjev savjeta roditelja ove osnovne škole, mi smo nedavno donijeli odluku o promjeni režima saobraćaja, koja, kao što ste imali priliku da vidite, se i ne poštuje onako kako bismo mi htjeli, ali nadamo se da će naši sugrađani vremenom mijenjati navike, da će razumjeti da je to vrlo važno u smislu bezbjednosti učenika ove škole i da to nije urađeno slučajno. Dakle, vrlo smo zadovoljni što naš projekat Mikro 020 nastavlja da se realizuje. Šesta lokacija koju smo uredili u gradu. Do kraja godine imat ćemo još dvije, jednu u Dahni, jednu u Rogamima. I koristim priliku najprije da se zahvalim kolegama, dakle, glavnom gradskom arhitekti Filipu Aleksiću i njegovim saradnicima Andrijani Pavićević i posebno Stefanu Đukiću, koji su malte ne svakodnevno bili ovdje dok su trajali radovi. Također vrijedno ekipi Zelenila koja čini da naš grad svakog dana bude sve ljepši. Mislim da svako dobronamiran to primjećuje, i kolegama iz komunalnih usluga i puteva. Također veliku zahvalnost dugujemo i upravi osnovne škole Maksim Gorki, koja nam je bila velika podrška sve vrijeme, i ljudima iz savjeta roditelja. Također vlasnicima ugostiteljskih objekata koji se nalaze u neposrednoj blizini, koji su pomogli u toj završnoj fazi realizacije ovog projekta. Dakle, mislim da smo dobili jedan prelijepi kutak i nadam se da će ga Podgoričani koristiti onako kako su ga uvijek koristili.